Skupština opštine Priboj za zamjenika predsjednika tajnim glasanjem izabrala je Aminu Mišore, podbornicu Stranke pravde i pomirenja. Ova 26-godišnjakinja iz Priboja je absolventica Fakulteta za islamske studije na smjeru pedagogije i komunikologije, a njen izbor za zamjenicu predsjednika Skupštine opštine Priboj ima historijski značaj i za Bošnjake i za Srbe u ovoj opštini, istakli su neki od odbornika. Za televiziju Priboj Amina je istakla da je ponosna što je prva opštinska funkcionerka sa hidžabom. Tu zahvalnost na neki način dugujemo i našem lideru, akademiku Muameru Zukorliću, jer se on borio da i devojke i žene sa hidžabom budu uključene u društveni život, da ne budu, kao što je to bilo nekad praksa, da budu u kući, da sede u kući, da su žene kao žene, ali posebno žene sa hidžabom uključene u društveni i politički život. Pribojski odbornici su između ostalog usvojili operativni plan odbrane od poplava za vode drugog reda i program zaštite uređenja i korišćenja poljoprivrednog zemljišta, kao i program korišćenja sredstava budžetskog fonda za zaštitu životne sredine opštine Priboja za 2022. godinu.